Od jednog do drugog tužilaštva šetao je slučaj ukidanja zabrane ulaska u Crnu Goru Veljku Belivuku i Marku Miljkoviću i bilo je tu svega od hapšenja policajaca koji su prema navodima premijera samo slijedili naloge nadređenih do odbacivanja krivične prijave i ponovnog otvaranja tog pitanja u SDT-u. Mada djeluje zamršena, situacija za čelnika vlade je vrlo jasna. Zabranu im je skinuo telefonskim putem Zoran Lazović. Nema više što da se boje. Jedino on može da dođe i da kaže, rekao mi je Veselin Veljović da skinem, s tim što on je trebao onda ima obavezu da kaže ne želim kriminalce da puštim u svoju državu i ne možeš me naćerati da uradim to. Da li znate kojim povodom su ova dva kriminalca došli tada u Crnu Goru? Došli su povodom jer je Radoje Zvicer dobio sina. Njegovom veselju prisustvuje sin Zorana Lazovića. Petar Lazović. Oni kažu kao agent, ja ne kažem kao agent, ja kažem kao dio narkokartela. U jednom periodu ovaj slučaj razmatrali su istovremeno i specijalno i osnovno tužilaštvo, čiji tadašnji tužilac ali i zamjenik rukovodioca navode da su 13. oktobra 2021. nakon što je naloženo hapšenje policajaca, dobili poziv. Zvala me rukovoditeljka višeg državnog tužilaštva u Podgorici posle ponoći i rekla mi da nezakonito postupam, da treba da pustim ljude i kad sam ja to odbio, rekla je da će me zvati vršilac dužnosti vrhovnog državnog tužioca. On me nakon nje zvao, nije tražio to od mene, rekao je da su ljudi lišeni slobode, da se to sad ne može, da se u to ne može dirati, ali je tražio, odnosno sugerisao da spise s jutra ujutro dostavim specijalnom državnom tužilaštvu kod kojih je već formiran krivični predmet. Negdje oko ponoći obavijestio me, naravno, sva pređašnja obaveštenja koja mi je saopštavao, da će da ih liši slobode. Dva službenika policije, složio sam se, tačno je to što je rekao kolega Radonjić, složio sam se s njim. Posle ovog predmeta, krajem godine, nezakonito sam smijenjen. A dok se polemiše da li su zakonito ili ne Belivuk i Miljković pušteni u Crnu Goru, valjalo bi se pozabaviti pravilnicima kojima se ovakvi slučajevi tretiraju. Nije vjerovatno slučajno zašto mi u prethodnom periodu nismo imali jasno određen pravilnik po kojem se stavljaju ili ukidaju zabrane ulaska licima. Zbog svega, tužiteljka Sanja Jovićević, koja je odbacila krivičnu prijavu u ovom slučaju, bila je u centru interesovanja prisutnih na odboru. Ne možete mi reći kao postupajući tužilac da dvije godine radite o tri imena. I o jednoj dozvoli koja je ukinuta telefonskim pozivom. Ja sam u decembru 2021. godine donijela rješenje o odbačaju krivičnih prijava koje su podnijete kako specijalnom državnom tužilaštvu, tako i osnovnom državnom tužilaštvu, a na osnovu činjenica i podataka koje sam prikupila i na osnovu činjenica i podataka sa kojima sam u tom trenutku raspolagala. Ako nije niko kriv, onda treba reći niko nije kriv, nemojte se više okupljati, nemojte se trošiti oko Belivuka, Miljkovića i bilo koga. I ukoliko nije Zoran Lazović kriv, ko je? Što se tiče moje ocjene i moga stava, da li u ovom slučaju postojala eventualno neka komandna odgovornost, to u ovim krivičnim djelima i u ovoj situaciji nije moglo biti cijenjeno, s obzirom da sam, kao što sam već više puta rekla, donijela odluku rešenja o odbačaju krivične prijave. Zbog svega što se moglo čuti na odboru, poslanici poručuju da je važno nastaviti započetu borbu protiv organizovanog kriminala. Građani Crne Gore ne žele samo plate prosječno od 1.000 do 1.500 evra. Oni žele da njihova djeca, unučad, izađu komotno u park i da znaju da u tužilaštvu, policiji, vladi, pravosuđu sjede pošteni ljudi, a ne članovi organizovane kriminalne grupe. Hitno mora da se poveća broj tužilaca u specijalno državnom tužilaštvu. Međutim, imajući u vidu sadašnje prostorne kapacitete, apsolutno ni jedan specijalni tužilac više ne može da bude, nema svoju kancelariju. Svakako ja želim da se djeca slobodno igraju u parkovima, ali moram da kažem da se moje djeca trenutno igraju u sobi.